Poštovani gledaoci, ovo su novosti Srpske radio televizije. U nastavku pogledajte. Srpska pravoslavna crkva i vjernici slave Svetog Nikolu Čudotvorca. Lider Nove, Andrija Mandić, saopštio je danas, nakon što je dao izjavu u specijalnom tužilaštvu, da iza pokušaja državnog udara stoje specijalizovane službe režima. Ubijen ruski ambasador u Turskoj. Srpska pravoslavna crkva i vjernici slave Svetog Nikolu Čudotvorca, jednog od najvećih hrišćanskih svetitelja, koji važi za zaštitnika putnika, moreplovaca, ribara i splavara. Sveti Nikola slavi se u vrijeme božićnog posta, pa vjernici pripremaju isključivo ribu i drugu posnu hranu. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas Svetog Nikolu Čudotvorca, Nikolj dan, upomen na dan kada je ovaj svetac okončao ovozemaljski život 343. godine nove ere. Sveti Nikola rođen je u Patari u porodici bogatih roditelja, čiji je imetak nakon njihove smrti razdijelio sirotinji. Vrlo mlad je postao sveštenik, a zatim i episkop svog rodnog grada. Bio je potpuno posvećen svešteničkom životu i milosrđu i neumorno je radio na širenju i utvrđivanju Hristove vjere. Mnogo je putovao i najveći broj njegovih čuda koje je činio za ovozemaljskog života vezana su za putovanja, naročito za spasavanje moreplovaca iz oluja i magle. Sahranjen je u Sabornoj crkvi u miru, a kada su Turci u 11. vijeku osvojili taj grad, hrišćani su mošti Svetog Nikole 1096. prebacili u Bari, gdje se nalaze i danas. Nikolj dan je uz Jovandan i Đurđevdan najčešća slava kod Srba. Ovom prazniku posebno se raduju djeca koja uoči Svetoga Nikole ostave čizmicu u koju se potajno ostavljaju pokloni. Običaj potajnog ostavljanja poklona vezan je za život Svetog Nikole, jer on dobročinstva i milosrđa nikada nije činio javno. Sveti Nikola slavi se u vrijeme božićnog posta, pa vjernici pripremaju isključivo ribu i drugu posnu hranu. Kako se vjeruje u našem narodu, polovina Srba slavi Svetog Nikolu, dok druga polovina ide u goste. Posvećeno mu je više od 600 crkava pod jurisdikcijom Srpske pravoslavne crkve. Ambasador Rusije u Turskoj, Andrej Genadijević Karlov, podlegao je povredama poslije ranjavanja na otvaranju izložbe u Ankari. U napadu je ranjeno nekoliko osoba, prenose turske televizije, NTV i CNN Turske. Policija je umeđu vremenu ubili napadača. NTV navodi da je napadač, dok je pucao na ambasadora, uzvikivao "Ovo je osveta za Alep". Kako navodi Sputnik, do napada je došlo na izložbi pod nazivom "Rusija očima Turaka". Ruski zvaničnici smatraju da je napad djelo radikalnih islamista. Portparol Ministarstva inostranih poslova Rusije Marija Zaharova rekla je da je oružani napad na ambasadora Rusije u Turskoj Andreja Karlova teroristički napad i da će Rusija slučaj iznijeti na Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. "Nastavit ćemo borbu protiv terorizma", kazala je Zaharova novinarima u Moskvi. Naglasila je da je potrebno sprovesti istragu i kazniti odgovorne za napad. Predsjednik srpske vlade Aleksandar Vučić uputio večeras izraze saučešće predsjedniku vlade Ruske federacije Dmitriju Medvedevu, predsjedniku Ruske federacije Vladimiru Putinu, ruskom narodu i porodici ubijenog ambasadora Andreja Karlova. I dalje je aktualna vijest da je vlada Crne Gore predložila smanjenje naknada za majke sa troje i više djece, kao i plate državnim funkcionerima, a najavljuje i nove akcize za gorivo. Vlada je usvojila predlog zakona o budžetu za narednu godinu u iznosu od oko 2 milijarde evra, koncipiran na način da se budžetska tekuća potrošnja u potpunosti finansira iz izvornih prihoda. Potpredsjednik vlade Milutin Simović najavljuje smanjenje zarada za 8% najvišim državnim funkcionerima, njih oko 800. Premijer, ministri, poslanici, sudije, tužioci, pomoćnici ministara, šefovi kabineta, predsjednik države. Ukidanje naknade za minuli rad u javnom sektoru, smanjenje naknada za majke sa troje i više djece. Također, jedna od mjera je odluka da se neće usklađivati bruto zarada po osnovu minulog rada u 17. i 18. godini na sve zarade u javnom sektoru. Također, predložili smo i korekciju visine naknade po osnovu rođenja troje ili više djece. Ovim predlogom naknada koja je do sada bila u iznosu od 336 eura
smanjuje se na 264 eura, dok se naknada koja je bila u iznosu od 192 eura smanjuje na 144. Simović je najavio i povećanje nove akcize na gorivo za 9 centi. Uvodi se i dodatna akciza od 9 centi po litru svih mineralnih goriva. Vlada od novih akciza na gorivo očekuje prihod od 32 miliona evra, a od smanjenja zarada funkcionerima očekuje se ušteda od 1.600.000 evra, dok od smanjenja socijalnih naknada 16,5 miliona evra. Kratak rezime na kraju. Najkraće bi se moglo reći da nema smanjenja plata svim zaposlenima u javnom sektoru. Smanjili smo plate sebi, odnosno funkcionerima. Nijesmo odlučili da ne usklađujemo penzije, nego naprotiv, odlučili smo da nastavimo usklađivanje penzija. Nema povećanja poreza, nema značajnijeg smanjenja socijalnih davanja, nema smanjenja plata u prosveti i zdravstvu. Dakle, što bi se reklo, nijesmo rezali gdje je najtanje. Rezali smo prvo sebi. Ministar financija Darko Radunović je kazao da je predlog zakona o budžetu u odnosu na ovogodišnji rebalans budžeta manji oko 25 miliona evra, a u odnosu na zakon o budžetu za ovu godinu 119 miliona evra. Tekući budžet za 2017. godinu planiran je na nivou od 863 miliona evra, dok je tekući budžet u zakonu o budžetu za 2016. godinu iznosio 772 miliona, što predstavlja povećanje od oko 91 miliona evra. Budžet državnih fondova planiran je na nivou 639 miliona evra, za prethodnu godinu ovaj budžet iznosio 626 miliona evra, što znači da je utvrđeno povećanje od 13 miliona evra za sljedeću godinu. Kapitalni budžet je planiran u iznosu od 283 miliona eura, dok se u prvobitnom planu za 2016. godinu on je iznosio 335 miliona, što znači da je isti smanjen za 52 miliona eura. Prema njegovim riječima najviše zabrinjava značajan porast izdataka u tekućem budžetu, odnosno preko 90 miliona eura uslijed povećanja zarada u javnom sektoru i po osnovu naknada za majke sa troje i više djece. On je naveo da je došlo do naglog porasta javnog duga i deficita, pri čemu smanjenje javnog duga predstavlja veliki izazov na dugoročnom periodu za crnogorske financije. Javni dug će, kako je dodao, rasti do 2019. godine, kada će dostići 79,5% bruto društvenog proizvoda, nakon čega slijedi silazni trend i spustit će se na 74,1% BDP-a u 2021. godini. Crnogorski predsjednik Filip Vujanović je rekao da bi se restriktivne mjere mogle možda izbjeći da nijesmo potjerali toliko investitora i demotivisali ih, rekao je Vujanović komentarišući predlog budžeta za narednu godinu. Funkcionar Demosa i bivši ministar u vladi izbornog povjerenja Goran Danilović ocijenio je da su u toku kampanje upozoravali da će DPS ukoliko pobijedi na izborima uvesti nove namete građanima. On tvrdi da je bivši premijer Milo Đukanović izričito bio protiv smanjenja plata u javnoj upravi. Još makar jedan zahvat ovoga tipa predstoji. Vlada koja nema snage da naplati poreze, da pobijedi sivu ekonomiju, da otvori radna mjesta, jedino može ovakvim mjerama stabilizovati prilike. Ocijenio je Danilović. On je poručio i da nema ništa od borbe protiv kriminala, jer je za ozbiljne i hrabre poteze koji će dugoročno donijeti preobražaj potrebna i stabilna i snažna vlada. Lider Demokratskog fronta Andrija Mandić kazao je da Demokratski front neće dozvoliti da se zataška istraga navodnog državnog udara 16. oktobra. Važno je da mi iz Demokratskog fronta na svakom mjestu raskrinkavamo ovu monstruznu i opasnu priču od koje jedino korist imala Demokratska partija socijalista i režim Mila Đukanovića, a najveću štetu pretrpio je Demokratski front i opozicija, kazao je Andrija Mandić nakon saslušanja u specijalnom policijskom timu. Aktualni saziv Skupštine nema legitimitet da izabere vladu, a pogotovo da odlučuje o priključenju Crne Gore NATO-u, smatra predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević. Uprkos relativno snažnoj podršci demokratiji, Crnogorci su skeptični o postojanju demokratskih institucija u zemlji i malo njih vjeruje da su izbori u Crnoj Gori slobodni, pokazao izvještaj Evropske banke za obnovu i razvoj, život u tranziciji.
Glavni grad Podgorica obilježava 19. decembar, dan oslobođenja Podgorice. Identitet jednog grada i njegova kultura nalaze se u njegovim temeljima, u govoru, tradiciji, običajima, bogatstvu religija, a to je Podgorica i sve to treba očuvati i nastaviti, kazao je gradonačelnik glavnog grada Slavoljub Stijepović. On ističe da su rezultati rada gradske uprave na čijem je čelu vidljivi u svakom dijelu Podgorice. U čast obilježavanja 19. decembra, dana oslobođenja Podgorice, glavni grad i turistička organizacija Podgorice organizovali su i svečano kićenje novogodišnje jelke uz bogat program na Trgu slobode u Podgorici. Istovremeno je otvoren i veliki novogodišnji bazar koji okupio izlagače iz cijele Crne Gore. Uz muziku i dječje animatore, cijeli događaj upotpunio je i prisustvo Djeda Mraza, koji je dijelio mališanima slatkiše. A naš kolega Aleksandar Vlahović je napravio i kratak film sa ovog događaja. Pogledajte. Neka se novo jutro rodi, ko dijete rumeno nasmijano. Neka sva djeca u slobodi crtaju nebo. Zaboravi rat, budi mi drugi brat. Zaboravi minsko polje, jer cvjetno je polje bolje. Upravo i zbog rođendana našeg grada, a i zbog svih ovih praznika, glavni grad je odlučio napravimo jednu lijepu zabavu, jedno lijepo druženje. Tu su obezbjeđeni neki pokloni za sve vas, naravno. Tu je moja ekipa, mojih dobrih Lila, Zivenjaka. Smo podili ove poklone. Čestitam vam praznik glavnog grada i dobrodošli na kićenje najveće ljetke u Podgorici. Sve do nove godine vi možete svakodnevno donijeti po neku vašu bolnicu i staviti na ovu našu jelku kako bi nam bila blistava. Da nam božićni praznici i nova godina donesu mnogo zdravlja, ljubav i sreće. Raduje se sa vama glavni grad. Hvala vam. Srećna vam, srećna godina nova, nek bude srećana ona. S buketom hiljadu snova i dobrote hiljadu tona. Srećna vam, srećna godina nova, nek bude srećana ona. Srećna vam.
srpski premijer Aleksandar Vučić kaže da prihvata izvinjenje hrvatskog premijera Andreja Plenkovića u vezi s tablom u Jasenovcu, mada njemu lično nije to ni zamjerio i da je u svakom trenutku spreman da razgovara sa Plenkovićem o svemu što bi doprinilo rešavanju spornih pitanja. Za mene je važno da mi pokušamo da rešavamo naše stvari dijalogom. Što se mene tiče, ja sam za svaku vrstu razgovora u ime Republike Srbije, u ime Vlade Republike Srbije, uvek i apsolutno spreman bez ikakvih uslova. A da li to može da donese do određenih rezultata ili ne, to je već drugo pitanje, zato što su nam pogledi, rekao bih, veoma, veoma različiti na događaje u Hrvatskoj, Srbiji i u regionu u celini. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić informisao je predsjednika grčkog parlamenta Nikolaosa Vucisa o situaciji na Kosovu i Metohiji, neodrživom povratku raseljenih Srba, ugroženosti srpskog nasljeđa i neprihvatljivosti aspiracija Prištine da se učlani UNESCO i druge međunarodne organizacije. Dačić vjeruje da će posjeta Vucisa dati dodatni podsticaj političkom dijalogu na visokom nivou između dvije prijateljske zemlje. Vucis boravi u zvaničnoj posjeti Srbiji danas i sutra. Zamjenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Dušan Kozarev izrazio danas u Prištini uvjerenje da će u skorijem periodu uslijediti konkretna rješenja koja imaju za cilj da osnaže poziciju Srba i drugih nealbanaca u toj pokrajini. Kozarev je istakao da postoje čvrsta uvjerenja da će neke simbolične stvari početi da se pomjeraju naprijed kada je u pitanju status srpske imovine, uzurpirane ili na druge načine negativno tretirane. On je istakao da očekuje da dio ljudi koji kroz tapi i katastre nose 25% teritorije Kosova i Metohije kao privatna lica u svom vlasništvu dobiju pravo da se usele tamo gdje su ranije živjeli, vrate se gdje žele i dobiju papir da je to njihovo, makoliko to paradoksalno izgledalo. Kozarev je izrazio zadovoljstvo što je u porti hrama Svetog Nikole bilo više ljudi nego ranijih godina, te je uvjerenje da će ih sljedećih godina biti više nego danas u srpskoj Prištini. Onima koji napadaju srpske dečake, onima koji se plaše mogućnosti srpskog povratka na srpska vekovna ognjišta, mi poručujemo da smo ovdje danas da bi voljeli jedni druge, da bi bili tu da se okupimo i oko svetinje i oko današnjeg praznika i oko dobrih vrednosti, životnih vrednosti, da ljudi treba slobodno da se osjećaju, slobodno da se kreću, slobodno da žive, slobodno da misle i da oni koji misle da će drugačijim djelovanjem, dakle pretnjama, pritiscima, jednostranim potezima, pa i fizičkim napadima i silom nešto postići, da kažemo da je to uzaludno, da će i Srbi, i Srpska pravoslavna crkva i drugi nealbanci ostati okupljeni oko jedinog zdravog i normalnog i za budućnost ispravnog kursa, a to je odnos prema normalnom životu i normalnim vrednostima. Prema njegovim riječima, za razliku od onih koji šalju poruke da Srbima nije mjesto u srpskoj Prištini, poručujemo da ćemo nastaviti da se borimo da imovina ovog hrama koja je uzurpirana, kao što smo uspjeli da izdejstvujemo za imovinu hrama i manastira u Dečanima. Episkop Raško-Prizrenski Teodosije kritikovao je prištinske vlasti što u vezi crkve nisu odgovorile na žalbe i pisma. Sigurno da namjere nisu dobre, ali mi ćemo svjedočiti, obnavljat ćemo koliko možemo i činit ćemo dobro, ali ćemo svuda svjedočiti kakvo je stradanje i naše crkve i našeg naroda na prostoru Kosova i Metohije, i ovoga grada i ovoga hrama. Oni bi htjeli da pokriju svoju sramotu, ali ne mogu je pokriti, jer ona je očevidna i prisutna ovdje. I naša je dužnost ne da ćutimo, nego svima da kažemo kako danas postupaju institucije vlade i ovoga grada prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi i ovom jedinom hramu u ovom gradu. Vladika je istakao da je dužnost da kažemo svima kako postupaju prištinske institucije prema crkvi Svetog Nikole, jedinom pravoslavnom hramu u Prištini. Imamo još jedan hram koji smo započeli
ne dozvoljavaju ni da uđemo u njega, a kamoli da ga obnovimo. I to svi gledaju i svi ćute. Da li je to dobro, da li je to normalno, samo treba da se pitamo. Mi ćemo nastaviti dobro delo. Ako neko ruši, mi ćemo obnavljati. Jer tim obnavljanjem mi obnavljamo i sebe. I svoju dušu pripremamo za Gospoda. A oni koji uzimaju tuđe, koji uzurpiraju tuđe i koji žele drugome zlo, oni nek se pitaju kakva je njihova budućnost i da li će uopšte imati budućnost. Neka čine dobro, pa neka se nadaju dobro. Kozarev je rekao novinarima da je imao tehničke probleme na administrativnom prelazu Merderu. Kozarev je na arhijerijsku službu kasnio jer se, kako je prenio, nekome nije svidjelo što u putnom nalogu piše Kosovo i Metohija, pa je osporavao dokumenta. Betonski zid između Južne i Sjeverne Mitrovice neće biti srušen. Potpora će biti redizajnirana u stepenište povezano kružnim tokom koji se gradi i na sjevernoj strani, izjavio gradonačelnik Kosovske Mitrovice Goran Rakić. Iz kancelarije kosovskog premijera Ise Mustafe tvrde da je Marić smijenjen u konsultaciji sa Srpskom listom, ali njeni predstavnici to poriču. Zamjenik ministra lokalne samouprave i savjetnik kosovskog premijera Bajram Gecaj smatra da vladajuća koalicija nije ugrožena jer je, kako kaže, Marić smijenjen u konsultaciji sa Srpskom listom. S druge strane, zamjenik kosovskog premijera Branimir Stojanović rekao je povodom smjene Marića da koalicioni partneri Srpske liste žele da stvore dodatni haos kako bi pomogli onima koji žele da podijele Srbe. On je istakao da oni koji su u tome učestvovali neće proći nekažnjeno. Očekujem da se i mnogi drugi oglasi, da se svi zajedno oglasimo narednih dana. Ne želim da stvaram, da kažem, dodatnu tenziju. Unutar liste će se vrlo precizno rešavati i utvrđivati ko je šta radio i na osnovu toga će snositi odgovornost. Tako da za sada je toliko koliko mogu da se izjasnim u tome. Stojanović je ocijenio da je žalosno što se nastavlja politikanstvo umjesto bavljenje ozbiljnim političkim temama. Žalosno je što se ne bavimo onim oko čega smo se dogovorili, a to je naš koalicioni sporazum, već što se očigledno neki više bave time kako da podijele Srbe i da među Srbima nađu one sa kojima bi mogli da sprovode svoje marifetluke, rekao je Stojanović. On je dodao da oni koji su ovome učestvovali od strane Srpske liste neće proći bez posljedica, trpjet će sigurno političke konsekvence zbog samostalnog djelovanja i bez konsultacija sa čitavom Srpskom listom. Kosovski premijer Isa Mustafa razriješio je 16. decembra ministra administracije i lokalne samouprave Ljubomira Marića i na njegovo mjesto postavio zamjenicu ministra za rad i socijalno staranje Mirjanu Jevtić. Kako je saopšteno iz kosovske vlade, ove odluke su donijete na predlog i uz konsultacije sa predstavnicima Srpske liste u Skupštini Kosova. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović izjavio da će Srpska svoj rođendan slaviti 9. januara, što potvrđuje i novi zakon o Danu Srpske. Čubrilović je rekao da je nemoguće da bilo ko određuje nekom drugom datum rođenja ili datum koji će slaviti, kao što se dogodilo u ovom slučaju. Politički motiv koji se krije iza toga jeste da se pokaže da Republika Srpska nije postojala prije potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, dakle prije 21. novembra 1995. godine. Republika Srpska kao dan svog rođenja slavi onaj kada je donesena deklaracija o njenom osnivanju 9. januara 1992. godine. Govoreći o davanju povelja Narodne skupštine Republike Srpske osobama kojima je suđeno ili se još sudi u Haškom tribunalu, Čubrilović je istakao da niko od njih nije odgovarao za ulogu koju su imali u osnivanju Narodne skupštine 1991. zašto su im dodijeljene istorije. Na pitanje koliko su realne najave organizovanja novih referenduma u Republici Srpskoj, Čubrilović je rekao da je na to pitanje teško odgovoriti jer se referendumi organizuju o raznim pitanjima, ali smatra da nije realno da Republika Srpska organizuje referendum o odcjepljenju. Čubrilović je naveo da je Narodna skupština Republike Srpske u posljednje dvije godine najefikasniji parlament u Bosni i Hercegovini i parlament sa najnižim troškovima. Kao glavne izazove koji će se pred Narodnom skupštinom naći u idućoj godini, Čubrilović vidi teme koje su definisane u upitniku Evropske unije. S
Socijaldemokratski savez Makedonije podnijeće Upravnom sudu 4 žalbe, pošto je svih 8 pritužbi odbacila Državna izborna komisija. Socijaldemokratski savez Makedonije navodi da se tužbe odnose na 6. izbornu jedinicu gdje je najtjesniji rezultat, prenijeli su makedonski mediji. Kako se podsjeća, Socijaldemokratski savez Makedonije je izgubio na izborima za 18.000 glasova. Prema projekcijama, Socijaldemokratski savez Makedonije imaće 49 mjesta u parlamentu, dok će vladajuća koalicija Nikole Gruevskog imati 51 poslanika, a političke stranke Albanaca iz Makedonije 20 poslaničkih mjesta u sobranju koje čine 120 poslanika. Dužnost Upravnog suda je da razmotri sve argumente koji sadrže naše tužbe. Državna izborna komisija nije u potpunosti zaštitila izborni proces kada je odlučila da odbaci naše pritužbe, izjavio je portparol Socijaldemokratskog saveza Makedonije Petre Šilegov. Šilegov je naveo da će vladajuća koalicija otići u opoziciju sa sljedećim sastavom parlamenta. Građani su svjesni da su pobijedili i neće pasti na provokacije očajne odlazeće partije. Makedonija će imati vladu koja će raditi u interesu građana, poručuje on. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija jednoglasno usvojio rezoluciju kojom se poziva na što hitnije raspoređivanje posmatrača te svjetske organizacije u Alepu koji bi nadgledali evakuaciju. Posmatrači će imati obavezu i da podnose izvještaj o sudbini civila koji ostanu u tom sirijskom gradu. Članice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija postigle su sinoć dogovor o nacrtu rezolucije o posmatračima u Alepu nakon što je Francuska uzela obzir primjedbe Rusije. Ovo jednoglasno izglasavanje rezolucije predstavlja prvi pokazatelj jedinstva u proteklih nekoliko mjeseci među svjetskim silama oko krize u Siriji. Ruski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Vitalij Čurkin rekao je da misli da imaju dobar tekst. Prethodno je Francuska podnijela nacrt rezolucije u kome se generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon poziva da odmah rasporedi posmatrača koji bi pratili evakuaciju civila iz opkoljenih dijelova Alepa i da li se poštuje međunarodno pravo. Rusija je međutim najavila da će staviti veto na taj nacrt ukoliko ne bude izmijenjen i podnijela svoj nacrt prema kome bi za slanje posmatrača Ujedinjenih nacija u taj grad bilo potrebno odobrenje sirijske vlade. Čurkin je dolazeći na zatvorenu sjednicu Ujedinjenih nacija rekao da bi slanje posmatrača da lutaju po ruševinama Alepa bilo poziv na katastrofu. U ruskom nacrtu su bili isključeni bilo kakvi posmatrači Ujedinjenih nacija tokom evakuacije civila iz Alepa. Nacrtom rezolucije koji su predložili Rusi, generalni sekretar Ujedinjenih nacija se poziva da osigura bezbjednost i druge aranžmane u koordinaciji sa zainteresovanim stranama, uključujući sirijsku vladu koja sada kontroliše istočni dio Alepa, kako bi se osoblju Ujedinjenih nacija omogućilo da prati uslove u kojima se nalaze civili koji ostanu u Alepu u svijetlu međunarodnog humanitarnog zakona. Diplomatski izvori su tokom sjednice rekli da članice Savjeta bezbjednosti razgovaraju da li je moguće spojiti ova dva teksta i poslije tročasovnih pregovora taj dogovor je postignut. Na redu su i ostale informacije sa međunarodne scene. Evropska unija zvanično je produžila ekonomske sankcije Rusiji zbog ukrajinske krize za još 6 mjeseci, izjavio je jedan neimenovani evropski zvaničnik. Evropski savjet je saopštio da će sankcije prvi put uvedene 2014. godine biti produžene do 31. jula 2017. godine, prenosi agencija France Press. Lideri Evropske unije su još prošlog četvrtka dogovorili produžavanje ekonomskih sankcija Rusiji. One su pojačane u septembru 2014. godine, a ciljano su usmjerene na ruski sektor financija, energetike i odbrane. Ankara je uoči sastanka šefova diplomatije Turske, Rusije i Irana o sukobima u Siriji negirala da je postigla bilo kakvu tajnu pogodbu sa Rusijom oko budućnosti Sirije. Podsjećamo, odnosi Moskve i Ankare prošle godine opali su na najniži nivo od hladnog rata nakon što je turski avion oborio ruski ratni avion iznad Sirije. Dvije zemlje su međutim potpisale ranije ove godine sporazum o pomirenju i iako su bile na različitim stranama sukoba u Siriji gdje je Ankara podržavala pobunjenike koji su pokušali da zbace sirijskog predsjednika i saveznika Moskve Bašara al-Asada. To je izazvalo navode da je Turska pristala da pomogne Asadu da zauzme cijelo Alepo, dok je Moskva obećala da se neće miješati u turske vojne operacije na sjeveru Sirije. U svijetu je 57 novinara ubijeno ove godine tokom obavljanja svog posla u odnosu na 67 koliko ih je stradalo 2015. godine,
posebno u ratom zahvaćenim zemljama, saopštio je godišnji bilans organizacije Reporteri bez granica. Prema najavama crnogorskih prognostičara, sutra će biti pretežno sunčano. Ujutru u kontinentalnim predjelima mraz, a na sjeveru po kotlinama je moguće magla. Vjetar istočnih smjerova slab do umjeren, na krajnjem jugoistoku povremeno pojačan. Jutarnja temperatura od minus 8 do 5, dnevna od 5 do 16 stepeni. U Podgorici sutra sunčano, jutarnja temperatura u glavnom gradu oko minus 1, a dnevna do 14 stepeni. Ovo su bile novosti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnji, laku noć.